Μπράβο! Νικητής της μέτρησης. Ajde, Vlado, Vlado, to! To, tada! Bravo, Savo! Evo, što na cijelu! Matija, na cijelu! Alo! Gdje si se? Ajde, što jedno! To su puta, moram, to su puta, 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 Ajde! Itis! Evo ga! Kosta, smiri se! Šta ti je? Šta se guraš igrači? Miloše, gore! Kosta, isprati, isprati, isprati! Matija, vidi gdje je prvo! Idi! Bravo! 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 Priđi! Šut, šut, gore! Je pao, bre! Bravo! Bravo! Ajde! Krči, krči, pusti! Ajde! Pao, bre! Pao, bre! Pao! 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 Sava, Sava! Bulačka! Ajde, pritisak, gledaj! Kiki! Bravo! Ajde, tu nema! Bravo! Bravo, Kiki! Ajde, Vlado! Stisak, stisak, to, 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 Vlado, bravo! Evo! Bravo, Johnny! Bravo, Kiki! Bravo, Kiki! Ajmo sad, tada! Kiki, napred, Kiki, bre! Šta ćeš podati? Ogi, bate! Ruke! Tvoja, Stepi! Dole, ne te niko! Ili u ovu! Krenate, krenate na čeras! Miloš, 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 Miloš! Kosta! Dodaj, dodaj mu! Dodaj mu! Daj, igraj, igraj! Šut! Hvala, brže da si! Hvala, Vukini! Ostali Miloš, ostali, Matija tamo, četvrnih. Dobro, dosta, Matija. Iza, iza! Miloš, okreni se, igra. Bravo, Tadej! Bravo! Sam, ljudi, sam! Sam! Molimo doktora da se pojavi kod organizacijalnog stola. Izbi vrša! To samo! Ajmo, čekaj, čekaj, čekaj! Druga!
Kiki vuci, leđa! Bravo! Gdje mora? Gdje mora bliže igrati? A ti si mogu obe noge. Do kraja! Da, neko se pomeni kod tebe na odgovoru. Tak. Ajmo bliže! Ajmo igraj napred! Ajde! Ajmo!
Ovdje ne vas pa! Matri, izlazi gore! Zagadaj! Hvala mi! Hvala mi! Tiki! Ne slušat ću ništa što! Znači, možda ima! Lezi, Kiki, lezi! Još! Stvorim pritisak, tako je. Vlado, sad ti možete. Vlado, pritisak sam, Vlado, pritisak sam. Evo Vlado, evo Vlado. Vlado, leđi u leđu. Ustati, ajde, dobro. Ustati. Gore, bre! Ustati, ajde, vrpati! Sudija, ti izvodi korner ovaj! Alo. Korner, korner! Sudija, gledaj tamo malo! Idi, gol! Jao!
Voda, voda, voda! Druga! Izašta, studira! Ajmo, Milo! Ajmo, Milo! Stiže, Mikael! Dobro, Aleksa, ti svi da! Napred! Aleksa, izađi gore, izađi malo! Ajmo, Aleksa! Ajmo, Aleksa, ima još! Bravo, Jovane! Ajde, tate! Vuci je, vuci je napred! Ajmo, Jovane! Ajmo, Jovane! Ajmo, Jovane! Uroš, uroš, idi nazve! Lukiću, Lukiću! Lukiću, gledaj igrate ga! Ajde, Lare, sad! Daj ga! Ja! Ruka! Eno, Luče! Eno, Luče! Bravo, tada, bo! Bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Ajde, ajde, Mare! Ajde, Luče! Ajmo, Alek, samo sale! Sami, sami, ajde! Igra, igra, igra! Ajde, sale, to uči to! Prva! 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 Jovane, baci ti, Jovane, baci jav! Baci jav! Nazad, jav, nazad! Gore, Mari, gore, Mari, ajde u polovini! Idi, Miloše, predku! Šut! Ne, ne, blokiraj šut! Da! Ajde, ajde! Jaka druga! Jaka druga, ta ne! Druga, druga, druga! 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 Ja idu u pitku! Primi je, Mari, primi je! Bravo, bravo, Miloš, bravo! Samo, napadi, ajde! I dole, dole! Igraj! Tako je, tako! Stegi tega od njega, pomeri se! Prođi! Evo je, ajde! Vidi, tada je, tada! Izmije, bravo! Prva, prva! Dobar! Sruši ga! Mihajlo u odbranu, bre, dete! Mihajlo! Dobar u odbranu! Dobar! Ne preko pola, idi! Preko pola! Ne, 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 zašto sad nije bila preko pola? Ja sam da... Evo, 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 gazdi! Bobo! Šut! Tako je, Bobo, baci! Gdje još? Napadni ga! Matija, stigni, stigni, Matija! Dole, dole! Gdje? Kosta, Kosta! Milo se uz igrati! Gdje, lop, gdje? Vrati se da im... Zatvori onu šutu kogu opasa. Pusti ga, samo ga protrti. To, ne daj mu. Jokić, ajmo. Ne daj mu šut. Ajmo, glava, glava. Ispred igrača, Aleksa, ispred šestica. Bravo. Imaš 5-6. Ajde, 6 minuta, ajde igramo. E, tu driblaš. Šut, šut. Ajde, ajde, ajde! Bravo, Tato! Sad vuci, Mane! Nemojte, ne pogledajte! Nema driblanja! Ispred njega si imaš vreme na Zotu! Matija, Matija! Iđite! Jovane, Jovane, Matija, izadu! Nemoj ti! Tako si, evo ti! Tvoja strana, tvoja strana! Jaka, jale! Aleksa! Aj sad, aj! Nemoj ti! Ne, Mikajlo, to! Ajde, Čati! Nazad, nazad! Jaka! Ajde, Mare!
Ha, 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 ha,